Kažu da je istorija učiteljica života, stoga težimo da je sačuvamo. Dobrodošli u Kapiju vremena. Danas, 14. oktobra 2018. godine, preminula je naša legendarna glumica Milena Dravić. U njenu čast započinjemo prvu epizodu osvrtom na jedan deo njenog života. Milena Dravić, rođena 5. oktobra 1940. godine u Beogradu, bila je jedna od najpoznatijih srpskih i jugoslovenskih glumica. Glumila je u preko 100 filmskih ostvarenja, a popularnost joj je donela saradnja sa Ljubišom Samardžićem. Najpoznatije uloge ostvarila je u filmovima Kozara, Ljubavni život Budimira Trajkovića, Rad na određeno vreme, Moj tata na određeno vreme, Sekula se opet ženi, Nije lako sa muškarcima i Zona Zamfirova. Sa svojim trećim suprugom i kolegom Dragonom Nikolićem je od 1972. do 1974. vodila popularni show program Obraz uz obraz. Dravićeva je dobitnica nagrade za najbolju sporednu glumicu na Kanskom filmskom festivalu, specijalne nagrade Zlatna ruža na filmskom festivalu u Veneciji, najprestižnijih srpskih nagrada Dobričin prsten i Žanka Stokić za celokupan doprinos jugoslovenskoj i srpskoj kinematografiji. Zatim nagrade Joakim Vujić, nagrade Pavle Vujisić na filmskim susretima u Nišu, 4 zlatna ćurana na danima komedije u Jagodini i čak rekordnih 10 zlatnih arena na filmskom festivalu u Puli. Zbog toga je često smatraju najvećom zvezdom u istoriji srpske i jugoslovenske kinematografije. 1892. godine Beograd dobija svoj prvi tramvaj na konjsku vuču. Bio je pušten u saobraćaj na liniji Kalemegdan-Slavija. Konjski tramvaji su bili svojevrsna atrakcija u glavnom gradu, te su se njim često vozili kralj Aleksandar Obrenović i kraljica Draga Mašin. Neki kažu da je tada na spomenutoj trasi od početne do posljednje stanice vožnja trajala i po 40 minuta, jer je konjski tramvaj svako mogao da zaustavi na bilo kom mestu u bilo kom trenutku kada poželi da uđe ili izađe. Pre Beograda konjski tramvaj su posjedovali samo New York, Pariz, London i Berlin. 2 godine kasnije Beograd dobija svoj prvi električni tramvaj zvani Čičica, koji je jurio neverovatnih 10 na sat. Taj dan se uzima kao začetak gradskog prevoza u Beogradu. 14. oktobra 1921. godine rođen je Rade Marković, naš poznati filmski i pozorišni glumac. Studirao je tehnički, a potom filozofski fakultet u rodnom Beogradu, ali se kasnije u potpunosti posvetio glumi. Na početku karijere se bavio amaterski, da bi kasnije postao član Beogradskog dramskog pozorišta. Svoju prvu filmsku ulogu ostvario je 1948. godine ulogom ilegalca Miše u filmu Besmrtna mladost. Najpoznatije uloge je ostvario u sledećim filmovima: Čudotvorni mač, Pesma, Operacija Ticijan, Sumnjivo lice i Otpisani. Marković je bio profesor glume u Novom Sadu na Akademiji pozorišne umetnosti. Na pozorišnim scenama ostvario je oko 100 uloga, na filmu 80-ak, u televizijskim dramama i serijama više od 60, dok je učestvovao u gotovo 200 radiodrama. Bio je i spiker u filmskim novostima nakon oslobađanja Beograda. 14. oktobra 1944. godine počele su borbe za oslobođenje Beograda u Drugom svjetskom ratu. Borbe za oslobođenje Beograda od 14. do 20. oktobra predstavljaju najdramatičnije događaje u bogatoj ratnoj istoriji glavnog grada. U ovim borbama Narodno-oslobodilačka vojska Jugoslavije definitivno je iz gerilske vojske prerasla u snažnu armiju. Učešće artiljerijskih snaga Crvene armije u Beogradskoj operaciji, kao i iskazana hrabrost boraca vojske Jugoslavije i Crvene armije, presudno su doprineli razbijanju nemačkog okupatora utvrđenog u gradu, ali i uništenju brojne neprijateljske grupacije koja se probijala iz pravca Smedereva i Grocke. Na današnji dan, 1964. godine, Nobelovu nagradu za mir je dobio Martin Luther King, lider i borac za ljudska prava Afroamerikanaca. Njegov govor, Ja imam san, nije bio njegov prvi govor na Lincoln memorialu. 6 godina pre njegovog legendarnog govora na maršu na Washington, King je bio među borcima za ljudska prava, koji su govorili 17. maja 1957. godine tokom molitve hodočašća za mir velikim demonstracijama u Washingtonu. Ovom prilikom je pred publikom, koja je brojala između 15.000 i 30.000 ljudi,
održao prvi govor na temu prava glasa i ljudskih prava. Njegov poslednji javni govor je predskazao njegovu smrt. King je posjetio Memphis u aprilu 1968. godine kako bi podržao štrajk crnaca i u govoru koji je održao noć pre ubistva posetiocima hrama Mason je rekao: "Kao i svi, ja bih želeo da dugo živim. Dugovečnost ima svoju cenu, ali sada ne brinem o tome. Samo želim da izvršavam Božju volju. A on mi je dopustio da se popnem na planinu. I pogledao sam preko i video sam obećanu zemlju. Možda ne dođem tamo sa vama, ali želim da znate noćas da ćemo mi kao narod doći u obećanu zemlju."